Ekipa Lukom pobednik je drugog božićnog memorialnog turnira u malom fudbalu koji je sinoć završen u sportskoj hali u Bajinoj Bašti. Lukom je u izuzetnoj atmosferi pred više od 1000 gledalaca savladao Ljuboviju rezultatom 9-7, poluvreme 3-0 za Lukom. Velika borbenost, obilje golova i brzih kontri okarakterisali su finalni meč i pokazali da je ovo po kvalitetu najjači turnir u Zlatiborskom okrugu. U polufinalu Lukom je nadigrao tim Biljić Kompani sa 5-2. Za najboljeg strelca turnira proglašen je Milovan Filipović, dok je titula najboljeg igrača pripala Marku Božiću. Nismo očekivali da ćemo proći ni grupe, ali kako je turnir odmicao dalje, mi smo pokazivali da smo najveće iznenađenje turnira i to smo večeras pokazali. Proglašeni za najboljeg igrača, koliko ti znači ovo priznanje? Pa znači mi puno, veliku zaslugu za to imaju moji igrači koji su stvarno fenomenalno odigrali ovaj turnir i stvarno presrećan sam, nemam šta drugo da kažem. Ocenjuješ ovaj finalni meč? Utakmica je bila jako zanimljiva, Ljubovija je bila sa nama u grupi, pobedili su na 6-4, pribojavali smo se da bude isto tako sada, ali smo skupili snage i izdržali do kraja i do pobjede. Hoćemo li vas vidjeti i naredne godine? Da, naravno, i naredne godine ćemo biti tu. Ekipa Ljubovije prošle godine u Bajinoj Bašti osvojila je četvrto mesto, dok je ovaj put do finala stigla kao prvoplasirana u grupi, savladavši u četvrtfinalu ekipu Nonšalancije sa 6-3, a u polufinalu eliminisala je Pin Bet posle penala sa 2-1. Golman Ljubovije Predrag Todorović proglašen je za najboljeg na turniru, a kapiten ekipe je Ratko Ilić. Mislim da smo izgubili pre svega na naše greške. Mi igramo ovakav fudbal, konstantno napadamo, konstantno držimo loptu. Jeste malo rizično, ali tim putem smo i došli do ovog finala. Vidjeli ste večeras ekipa Ade Lukom, dobro su se branili. Mislim da smo mi posljednjih 5 minuta imali baš veliku terensku inicijativu. Malo je falilo da stignemo ovaj rezultat, možda s nekim glupostima. Doveli sebe u situaciju od -5 golova razlike. Šta da radim, zahvaljujem se svim učesnicima ovdje, organizator. Turnir stvarno, da kažem, prevazišao sva očekivanja, hala svako večer puna, vidjeli ste i sami, sve pohvale iz organizatora i za Bajinu Baštu, tako da vidimo se sljedeće godine. Iako su ih mnogi vidjeli u finalu, ekipe Pin Bet i Biljić Kompani odigrale su vrlo dramatičan meč za treće mesto. Uz puno preokreta susret je završen 3-3, dok je konačan rezultat posle duge serije penala bio 23-22 za Pin Bet. Na drugom božićnom turniru učestvovala je 16 ekipa iz više gradova, organizatori su Klub malog fudbala, Sportski savez opštine uz pomoć turističke organizacije Tara Drina, opštine Bajina Bašta i brojnih sponzora. Velika organizacija, veliki trud svih ljudi oko ovog turnira, samo mi znamo koliko je bilo teško, međutim na kraju kada se sve sabere, puno srce, puna hala, ljudi prezadovoljni. Opet s druge strane, jako nam je drago, Bajinobaštanska ekipa je osvojila turnir, što kažu, pehar ostaje u našem gradu. Zaista izuzetne čestitke ekipi AD Lukoma. Sa strane organizacije, što se tiče Sportskog saveza i Kluba malog fudbala, zaista sam prezadovoljan, sve je proteklo u najboljem redu, bez jednog incidenta. Što kažu, sada imamo obavezu da ovaj turnir postane tradicionalan, imamo čak i neku ideju da to pokušamo i leti da radimo, vidjet ćemo, nadam se da ćemo uspjeti u svemu tome. Nagrada za prvo mesto je 180.000 dinara, za drugo 90.000, za treće 30.000. Početkom februara održat će se i turnir za decu od 1. do 8. razreda. U pauzi između mečeva najmlađi fudbaleri Sloge odigrali su svoj duel i dodeljene su zahvalnice sponsorima.